Gost jutarnjeg programa je Miroslav Bojić, gradonačelnik Laktaša. Gospodine Bojiću, dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, na početku ovog razgovora da vas pitam, vi ste se odrekli poslaničkog mandata, ostajete gradonačelnik Laktaša u naredne dvije godine, zbog čega ste donijeli tu odluku? Pa jeste, evo, započeli smo dosta stvari, još evo prije dvije godine od kad sam došao na čelo tada opštine, sada grada, i ono što me i stanovništvo pitalo u samoj kampanji, da li ću da ostanem na čelu gradske uprave, ja sam cijelo vrijeme to govorio da je to, da kažem, i stav, da kažem, organa stranke, a i moj lični stav, tako da siguran sam da je to pravo opredjeljenje i vidim da to građani pozdravljaju. Mnogo posla smo započeli, treba dosta toga i da završimo, tako da ove dvije godine ćemo to i da iskoristimo, da uradimo što više za građane Laktaša i da pokušamo sve ono što smo u dugoročnim i kratkoročnim planovima planirali da to i završimo onako kako smo i do sad radili. Pomenuli ste da su Laktaši u ovoj godini dobili status grada, 10. su grad u Republici Srpskoj. Zbog čega su, po vašem mišljenju, Laktaši dobro mjesto za život? Pa jeste, evo, prije svega Laktaši imaju jednu odličnu poziciju kad je u pitanju geografski položaj, blizina granice sa Evropskom unijom, mreža autoputeva, aerodrom koji se nalazi na našoj teritoriji, da kažem, blizina Banja Luke, glavnog grada, tako da sve su to činjenice koje utiču na kvalitetan život građana, ali s druge strane, evo, ono što moramo reći da glavni razlog za dobijanje statusa grada je u stvari naša razvijenost naše privrede, koja je razvijena unazad ne samo 5 ili 10 godina, nego već skoro 40 godina od kad su krenule određene inicijative za razvoj privredne aktivnosti u Laktašima. I evo, mi to samo dalje, što kaže, nadopunjavamo i trudimo se da budemo što bolji. Mnogi investitori, evo, ja svakodnevno imam razgovore sa novim i domaćim i inostranim investitorima, i mnogi su prezadovoljni kad vide kakav je odnos gradske uprave prema potencijalnim privrednicima i prema onim, naravno, koji već privređuju na teritoriji našeg grada, i to je bio ključan, da kažem, argument za dobijanje statusa grada, ono što je zakonom definisano. Naravno, tu su i mnoge druge stvari, od kulturnih dešavanja, turističke. Mi imamo, rijetka smo lokalna zajednica, ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, nego i u Evropi, koja se može pohvaliti da na svojoj teritoriji ima dvije banje, znači to su Terme Laktaši i Banja Slatina, i sve su to, da kažem, određeni argumenti koji su, naravno, uz to da smo mi razvijena, da spadamo, imamo status razvijene lokalne zajednice već dugi niz godina, uz elaborat opravdanosti, sve ono što smo uradili kao pripremne, da kažem, radnje za dobijanje statusa grada opravdali, i evo, sigurno da smo ispunili očekivanja i građana i da idemo u tom pravcu, da se razvijamo na svakom koraku, ne samo kad je u pitanju infrastruktura, nego trudimo se da se, da kažem, i administrativno dodatno jačamo i da pokažemo građanima da smo mi to i zaslužili. Kada se govori o infrastrukturnim projektima, ja ću vas pitati za projekat koji ste vi označili kao istorijski, a to je izgradnja srednjoškolskog centra. Kamen temeljac položen je 1. oktobra. Šta se radi, u kojoj fazi je izgradnja, kako teče ta dinamika? Pa jeste, evo, što se tiče srednjoškolskog centra, mi smo to istakli kao jedan veliki projekat. Sam nisam vjerovao da ćemo za kratko vrijeme da dođemo do realizacije. Mnogo je tu radnji prethodilo do same gradnje, obezbeđivanja sredstava, od usvajanja regulacionog plana do elaborata opravdanosti, zaključka vlade o podršci za gradnju srednjoškolskog centra u Laktašima, privredni savjet koji mi imamo na teritoriji lokalne zajednice, koji ja sam siguran jedan, evo da kažem, od najprestižnijih privrednih savjeta u Republici, koji funkcioniše, koji je pokazao veliki interes za gradnju srednjoškolskog centra. Evo, gradnja teče svojom dinamikom. Rok za izgradnju je, ako ne bude nekakvih nepredviđenih stvari, 24 mjeseca, odnosno 2 godine. Trenutno smo negdje oko završavanja temelja, tako da ide sve onom dinamikom koja se i očekuje i koja je, da kažem, i ugovorena. Mnoštvo je tu još stvari pored srednjoškolskog centra. Trenutno, što se tiče radova, radimo centralni trg u Laktašima, kompletnu rekonstrukciju. Zadnji put je to rađeno prije 30 i više godina. Morali smo mijenjati, da kažem, kompletne instalacije ispod samog postojećeg trga. Hoćemo da napravimo jedan modern trg, da jednostavno taj dolazak u Laktašima, jedan drugačiji izgled. Započeli smo mnogo stvari, uradili smo proširenje dječjeg vrtića u Laktašima, započeli gradnju dječjeg vrtića u Velikom Vlašku, koji također ide jednom odličnom dinamikom.
I samim tim, da kažem, obezbijedit ćemo, pa evo, ne mogu reći skoro svoje djece, ali većini djece upis u javne vrtiće. Istovremeno, naravno, podržavamo i naše privatne dječje ustanove, koje su uglavnom nalaze na teritoriji mjesne zajednice Trni. Jedna je u Laktašima, donijeli smo određenu mjeru da subvencionišemo polazak djece i tamo u vrtić, tako da, evo, mnoge stvari smo započeli i sigurno da ono sve dosta što smo obećali, to je prije svega, da kažem, glavni pravac, da ono što obećavamo da to moramo ispoštovati, i mislim da to građani prepoznaju. Zato mnogi ljudi pričaju o Laktašima unazad 2 godine da se dosta radi, da se privređuje, da jednostavno dobijaju neki novi izgled. Započeta je rehabilitacija magistralnog puta prvog reda Klašnice Gradiška. Šta se sad trenutno radi i dokle se stiglo sa tom rehabilitacijom? Pa jeste, čisto evo, ja želim da ovom prilikom upoznam građane. Znači, to je ugovor rehabilitacije od Klašnica do Gradiške koji je potpisan na 3 godine. Znači, ne može se završiti u jako kratkom periodu. To su veliki infrastrukturni radovi. Mislim da je vrijednost ugovora oko 27 miliona konvertibilnih maraka. U prvoj fazi, da kažem, to je investitor su Putevi Republike Srpske, izvođač Niskogradnja, Laktaši. U prvoj fazi se radi prvi, znači, skidanje dosadašnjeg sloja asfalta i, da kažem, prvi sloj asfalta koji je trenutno od Klašnica prošao ovam ovaj dio i, da kažem, od Laktaša prema Aleksandrovcu. I to je nešto što će se raditi u ovoj godini, a onda, naravno, taj put se nastavlja dole prema Gradišci. A tek u sljedećoj godini se očekuje drugi habajući sloj, koji se, onaj što mi zovemo fini sloj, koji se treba raditi. Ja ovom prilikom, evo, molim i građane da imaju strpljenja. Znam kad su takvi radovi, pogotovo što je taj put dosta, dosta je frekventan, dosta je opterećen i uvijek tu ostavlja, da kažem, određene posljedice sa stanovišta gužvi, ali evo, ja zamoljavam ljude da imaju strpljenja, jer jednostavno bez takvih radova mi ne možemo i doći do konačne realizacije, tako da je to proces koji će trajati. Evo, u ono što ja imam informacije, u završnoj fazi će se raditi i kružne raskrsnice na onim najkritičnijim dionicama u Laktašima i u Gradišci, koje su već projektom planirane. Pomenuli ste da je to frekventna saobraćajnica, jedna od najfrekventnijih svakako na području grada, na tu saobraćajnicu oslanjaju svi privrednici jer postoje industrijske zone, pa se oslanjaju i 3 osnovne škole. Pa tako je, evo, mi imamo jednu dobru komunikaciju sa javnim preduzećem Putevi, Ministarstvo saobraćaja, iniciramo zajedno s našom policijskom stanicom u Laktašima postavljanje određenih dodatne signalizacije za pješake. Evo, skoro se u Klašnicama postavila jedna dodatna signalizacija. Mi smo skoro pokrenuli jednu inicijativu da se pokrene i dodatna postavljanja signalizacije pored škole u Klašnicama, pored, da kažem, odnosno gdje prelaze djeca u Klašnicama, u Laktašima, kod osnovne škole i u Aleksandrovcu. Cilj nam je da kažem, na najvišem nivou bude bezbjednost djece, jer ima dosta prelazaka djece koji prelaze, da kažem, i magistralni put. To je, naravno, jako osjetljivo i trudimo se da tu dodatno obezbijedimo kvalitetnije bezbjedonosne uslove. Taj magistralni put će otvoriti dodatno poslovne zone u Laktašima, odnosno u Aleksandrovcu, i poslovnu zonu u Novoj Topoli. I cilj nam je da i novi investitori koji dolaze tu da imaju prohodnost, pogotovo transportnog saobraćaja, kamionskog saobraćaja, a s druge strane da se ne pravi problem, da kažem, i stanovništvu. Tako da kažem, izgradnjom, svaki put kad se neka nova infrastruktura gradi, ona za sobom povlači određene, da kažem, problematiku, tako i ovaj put kad se u privredi, u tim poslovnim zonama povećava kapacitet gradnje proizvodno-skladišnih objekata, razvoja privrede, naravno da to utiče i na saobraćaj, tako da se mi prilagođavamo i trudimo se da i te uslove poboljšavamo. Kada je reč o putnoj infrastrukturi, da li se još nešto radi ili će se raditi i na ostalim putevima, bilo da je reč o magistralnim, lokalnim? Pa evo, ono što mogu reći da evo, što kaže, sumiramo ove neke 2 godine od kad sam ja tu na čelu lokalne zajednice. Mislim da smo imali možda i najveći investicioni ciklus od svih gradova i opština
opština, po našim podacima, znači onih ulaganja u lokalnu putnu infrastrukturu, samo u ovoj godini smo uložili negdje oko 68 km lokalne putne infrastrukture i u prethodnoj, da kažem, godini nekih 40 do 50 km, znači preko 110 km lokalne putne infrastrukture, što, da kažem, nove asfaltirane, što rekonstruisane postojećih saobraćajnica. Od bitnijih infrastrukturnih radova moram istaći da ćemo biti jedna od manjeg broja lokalnih zajednica koja će zamijeniti kompletnu rasvjetu, LED rasvjetu. Samim time vidimo i situaciju sa energijom da je na globalnom nivou, da kažem, jedna kompleksna situacija i želimo da smanjimo utrošak električne energije, da jednostavno ne samo sa stanovišta budžeta, nego i utroška same energije, i evo taj posao je već priveden kraju sa nekih 95% realizacije. Narednih dana se očekuje kompletna realizacija i, kažem, opet bit ćemo jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja je svu javnu rasvjetu prebacila, odnosno zamijenila u LED rasvjetu. Tako da, evo, mnoge stvari su tu koje se radi. Dosta dugoročno posmatramo realizaciju kanalizacione mreže i vodovodne mreže. Upravo, evo, očekujemo završetak svih projekata do kraja ove godine, kako bi već u sljedećoj godini mogli da uložimo u određene dugoročne mjere na teritoriji Laktaša, kad je u pitanju kanalizaciona mreža i vodovodna mreža. Cilj nam je da obezbijedimo dugoročnu snabdjevnost i vodom, tako da, evo, sa tim se ozbiljno bavimo i već prva ulaganja će uslijediti vjerovatno negdje tamo od aprila, maja mjeseca, kad je planirano da prve poteze tih većih infrastrukturnih radova iz oblasti vodosnabdjevanja i kanalizacije uradimo. Pomenuli ste malo čas razgovore sa potencijalnim investitorima. Laktaši su prepoznati kao lokalna zajednica koja stalno unapređuje te poslovni ambijent. Obnovili ste li tako i BFC sertifikat? Dakle, bit će i novih preduzeća na području grada i novih radnih mjesta? Pa jeste, evo, mi smo imali, odnosno ove dvije godine mogu reći da smo imali jako puno intenzivnih razgovora. Moram reći, prvo pohvaliti naše domaće privrednike sa kojima imam jednu izuzetnu saradnju, sa kojima, da kažem, se često sastajemo, razgovaramo, razmjenjujemo mišljenja i unapređujemo mnoge stvari. Naravno da uvijek ima poteškoća koje zajednički prevazilazimo, ali hoću da kažem, evo, da smo mi samo u bivšoj kasarni Sarica uspjeli za četiri naša privredna subjekta da obezbedimo novi prostor kako bi razvili dodatno svoje potencijale koji su bili već, da kažem, zbog smanjenog kapaciteta prostora ugroženi, i samim tim, evo, privolili smo ih da ostanu Laktašima i da razvijaju i dalje, da kažem, svoje proizvode koji su stvarno prepoznatljivi u cijelom regionu. Zatim, u poslovnoj zoni Aleksandrovac, koja se konstantno širi, evo i sad imamo gradnju jednog objekta na desnoj strani, evo sa lijeve strane očekujemo svaki dan da se uđe u radove, kad je u pitanju kompanija Male, njemačka kompanija koju smo najavljivali unazad ovih pola godine. Oni su pri kraju, mislim da su trebali ovih dana da dobiju građevinsku dozvolu od Ministarstva građevinarstva. Prema nama su izvršili sve obaveze kad su u pitanju plaćanje rente i uređenja. Koliko ja imam informacije, potpisali su i ugovor sa izvođačem, tako da očekujemo ubrzo ulazak. To će biti jedan od najvećih proizvodnih objekata ne samo u Republici Srpskoj, nego i Bosni i Hercegovini. Oni postojeće kapacitete će prebaciti po završetku Aleksandrovaca. Biće još dosta proširenja novih radnih mjesta i poboljšanja uslova, naravno, rada za sve zaposlene. U pregovorima smo već sa još jednom kompanijom na sličnom nivou, sa jednom firmom iz Italije. Očekujemo i tu brzu realizaciju. Ide sve u dobrom pravcu. Tako da, evo, imali smo dosta pregovora zadnjih dana sa kompanijama iz Kine, iz Mađarske, i mogu reći da svakodnevno imamo komunikaciju što se tiče privrede. Jednostavno, Laktaši su prepoznati, pored, kažem, opet geografskog položaja, po vrlo kvalitetnoj administraciji koja brzo rešava svoja pitanja. Mi građevinsku dozvolu, ako je sve kompletirano, izdajemo za jedan dan. Regulacione planove na inicijativu privrednika, ako je to, naravno, interes grada, mijenjamo 3,5 do 4 mjeseca, i mislim da smo tu
sigurno, ako ne vodeći, onda među prve dvije, tri lokalne zajednice u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ja uvijek ističem našu privredu i mi smo, evo, po svim pokazateljima, po glavi stanovnika, prva privreda u Bosni i Hercegovini sa prihodom od 22.300 eura, je prihod po glavi stanovnika od naše privrede. I evo, ono što bih još istakao, da po prestižnom časopisu Financial Times, unazad za dvije godine smo najpoželjniji mali grad u Evropi za investiranje. To nije nije slučajno, tako kad se uzmu u obzir svi parametri. Moram da vas pitam i za odnose gradske uprave prema mladima. Ima li prostora za mlade kada reč o donošenju odluka koje se upravo tiču mladih? Znamo da vi isplaćujete stipendije i srednjoškolcima i studentima. Pa jeste, mi smo tu u ovoj godini smo podigli cijenu, odnosno iznos stipendije za srednjoškolske studente. Nisu samo u pitanju stipendije, moram istaći da imamo jako dobru saradnju sa nevladnim organizacijama koje su, da kažem, u svakodnevnoj saradnji sa gradskom upravom, od Omladinske banke do Omladinskog centra Laktaši, određenih drugih nevladnih organizacija, i konstantno pokušavamo da kreiramo nekakve nove mjere koje se tiču i porodice, djece i porodice, a s druge strane mladih ljudi koje su u rangu, da kažem, srednjeg ili visokog obrazovanja. Tako da, evo, trudimo se da razvijamo te kapacitete preko našeg odsjeka za lokalni razvoj. Gledamo da obezbijedimo jedan dio javnih poziva u toku godine ili da pokušamo da kandidujemo na određene projekte ili međunarodnih donatora kad su u pitanju mladi ljudi, da oni svoje ideje jednostavno iznesu, i trudimo se da u tom budemo, da kažem, konkurentni, da oni prepoznaju našu inicijativu. Naravno, treba tu još dosta toga da se radi, a s druge strane da se i mladi ljudi još više oslobode i da svu svoju kreativnost usmjere na predlaganje, a mi naravno tu treba da to prepoznamo i da idemo u realizaciju. I evo, za kraj moram još samo ovo da vas pitam. Građani Laktaša mogu izvodi iz matične knjige rođenih, vjenčanih, umrlih i uvjerenju o državljanstvu zatražiti putem Vibera, je li tako? Pa jeste, evo, to je jedna aplikacija koju smo mi pokrenuli još unazad dvije godine. Dosta smo radili, to je aplikacija koja je finansirana od strane njemačke vlade i GIZ-a. Zajedno je realizujemo, i aplikacija koja ne samo da treba da šalje, da kažem, uvjerenje o državljanstvu i rodni list na kućne adrese, nego ima mnoge druge prednosti od raznih upita prema gradskoj upravi koji aplikacija prepoznaje da odgovara građanima, od, da kažem, zaključenja statusa braka, mnogih drugih nekih, da kažem, ličnih pitanja, podataka koje aplikacija sama prepoznaje. A s druge strane, evo, unazad nekoliko sedmica smo uveli i ovu praksu i, da kažem, uskladili u skladu sa zakonom, da se na inicijativu građana, pogotovo oni koji nemaju vremena da dođu do gradske uprave, oni koji dolaze iz inostranstva i žele da ih čeka rodni list, što kaže, na kućnom pragu u kući, nikakve obaveze nemaju plaćanja prema gradskoj upravi. Jedina obaveza koju imaju je plaćanje troškova poštarine prema poštama srpske, i bez ikakvih problema mogu to da naruče online i da je dobio. I putem Viber aplikacije, putem web sajta gradske uprave, tako da evo, mislim da je to jedna nova inicijativa koja je dosta podržana od strane građana, i vidim i komentare po društvenim mrežama da su dosta pozitivni. Pratit ćemo i dalje aktivnosti u gradu Laktaši. Vama hvala na vremenu koji ste izdvojili za ovu gostu. Hvala i vama.